Na dnevnom redu redovne godišnje izborne skupštine opšteg udruženja preduzetnika opštine Stara Pazova imenovani su zapisničari, verifikaciona komisija i izborna komisija. Usvojen je i poslovnik o radu skupštine i izvršnog odbora, a bilo je reči i o izveštaju o radu udruženja u 2012. godini. Za naredni mandat izabrani su članovi izvršnog odbora i članovi skupštine udruženja. Pre početka više o skupštini ovog udruženja u izjavi za radio televiziju Stara Pazova predsjednik Jovo Bijelić je rekao: Pa ovo je redovna i izborna godišnja skupština, znači mandat od 4 godine prethodnog izvršnog odbora i skupštine udruženja je istekao. Valjalo bi sada, znači, na ovoj skupštini izabrati nove članove i u idućem mandatu pokušati raditi znatno više nego što je to bilo u prethodnom mandatu. Pozvali smo sve predstavnike banaka, osiguravajućih društava, Nacionalne službe za zapošljavanje, sve poreske uprave i tako dalje, znači sve institucije koje su relevantne i koje bi trebali na neki način predstaviti jedan tim u tom razvoju preduzetništva, pa da vidimo šta možemo u nekom narednom periodu da učinimo. Opština Stara Pazova je decenijama poznata po privatnom preduzetništvu. Pre više od 40 godina otvorene su mnogobrojne zanatske radnje koje su Staru Pazovu učinile jednom od prvih i najuspešnijih u oblasti male privrede. Danas u našoj opštini postoji preko 800 preduzeća i oko 2.500 zanatskih radnji. Skupštini je prisustvovao i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je, obraćajući se prisutnima, istakao: Ova organizacija će u budućnosti imati podršku opštine, da ćemo mi planirati budžetom i određena sredstva da podržimo rad ove organizacije i da ćemo sigurno u narednoj godini u dogovoru sa gospodinom Bijelićem planirati da renoviramo i poznato objekat i ovu zgradu koja je poznata pod nazivom Zanatski dom i koja je dosta urušena i ruinirana i stoji u takvom stanju. I mislim da taj objekat treba da bude ponos opštine, da su odatle izašle mnoge firme koje sada, odatle krenule mnoge firme koje sada veoma uspešne u našoj opštini. Pored velikog broja članova ovog udruženja, skupštini su prisustvovali i Miroslav Vasin, pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova, Đorđe Božić, sekretar Sremske privredne komore, a prisutnima se obratila i Suzana Ilić, načelnica za privredu pri opštini Stara Pazova, koja je izrazila zadovoljstvo što Odeljenje za privredu ima uspešnu saradnju sa opštim udruženjem preduzetnika naše opštine.